Ovo su vesti na programu radio televizije Stara Pazova za 20. maj 2021. godine. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi brzom akcijom za samo pola sata pronašli su 31-godišnjeg muškarca osumnjičenog da je juče u Novim Banovcima, upravljajući Peugeotom na pešačkom prelazu, udario 9-godišnje dete i nastavio da vozi. Dete je zadobilo lake telesne povrede. Zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivična dela, ugrožavanje javnog saobraćaja i nepružanje pomoći licu povređenom u saobraćajnoj nezgodi, protiv vozača će biti podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu. Prema posljednjem presjeku u Srbiji je za 24 sata od posljedica COVID-19 preminulo 14 osoba, a potvrđeno je novih 550 slučajeva zaraze koronavirusom od 10.000 testiranih uzoraka. Premijerka Ana Brnabić je izjavila da nije zadovoljna vakcinacijom mladih u Srbiji i apelovala na njih da se vakcinišu, ističući da ukoliko do sredine juna ne bude 50% vakcinisanih punoletnih građana, nećemo moći da se otvaramo za normalan život. Zbog toga je najavila da će sutra biti održan veliki događaj kojim će se pokrenuti targetirana kampanja za vakcinaciju mladih od 16 do 25 godina. Ruski nacionalni institut za epidemiologiju i mikrobiologiju Gamaleja potvrdio je kvalitet vakcine proizvedene na Torlaku i odobrio da se u budućnosti u ovom srpskom institutu proizvodi vakcina Sputnik V protiv koronavirusa. Tim iz Srbije juče je primio ceo tim ruskog instituta Gamaleja na čelu sa direktorom i tom prilikom je uručen sertifikat za proizvodnju Sputnik V vakcine na Torlaku. Ministar bez portfelja Nenad Popović rekao je da je Srbija prva zemlja u Evropi koja će proizvoditi Sputnik V vakcinu i najavio za RTS da bi prve količine sa Torlaka mogle da budu za 15 do 20 dana. U odnosu na prethodni izveštaj Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica, na teritoriji Staropazovačke opštine evidentiran je samo jedan novozaraženi, dok je broj trenutno aktivnih slučajeva na lokalu 77. Savet Evropske unije usvojio je preporuku kojom se ublažavaju restrikcije za putovanja, odnosno podržava ukidanje određenih ograničenja za vakcinisane osobe, te ublažavaju kriterijumi za ulazak na listu trećih zemalja, čijim je građanima dozvoljeno da putuju u EU na osnovu epidemijske situacije u tim zemljama. Također, preporuka se odnosi na prihvatanje digitalnih sertifikata trećih zemalja. U Briselu za Tanjuk kažu da preporuka stupa na snagu sutra nakon objavljivanja u javnom glasniku, a da će njena primjena zavisiti od zemalja članica pojedinačno. Još jedna vest iz poljoprivrede. Cena pšenice, kukuruza, suncokreta i soje od prošle jeseni počela je da skače. Za godinu dana soja je skuplja za 103,57%, a kukuruz za 72,78%, pokazuju podaci produktne berze u Novom Sadu. Sojom se sada trguje za oko 94 dinara po kilogramu sa PDV-om, što je najviša vrednost ikada postignuta na berzi u Novom Sadu. Kukuruz se prodaje za oko 27 dinara na nivou od pre desetak godina. Zbog poskupljenja ratarskih kultura očekivano je poskupljenje osnovnih životnih namirnica ispred svih hleba. Redovan konkurs za upis dece u vrtiće Staropazovačke opštine završen je krajem aprila. U toku je obrada podnetih prijava i formiranje preliminarnih rang lista mališana. Komisija za prijem dece u predškolsku ustanovu Radost iz Novih Banovaca već je utvrdila i istakla listu primljene dece po objektima za radnu 2021-2022. godinu. Svi kapaciteti su popunjeni. Upis je vršen preko e-uprave i za narednu godinu primljeno je 160 prijava. Upisana su sva deca koja su zadovoljavala kriterijume, a mimo liste su samo mališani koje ove godine nisu imali navršenu godinu dana i njihove prijave će biti dodatno razmatrane u novembru. Istakla je Nataša Vukin, član upisne komisije predškolske ustanove Radost.
Tokom letnjih meseci u ovoj ustanovi je planirana i adaptacija novoupisane dece i roditelja. Interesovanje za upis u staropazovački poletarac je također veliko. Kako radio televizija Stara Pazova saznaje, ova ustanova koja obuhvata 13 vrtićkih objekata u konkursnom roku primila je oko 600 prijava za upis nove dece. Rezultati konkursa u predškolskoj ustanovi Poletarac biće objavljeni 18. juna ove godine na sajtu ustanove kao i na ulaznim vratima svih većih objekata. U 35. vanrednom kolu Srpske lige Grupa Vojvodina Omladinac je u Perlazu pobedio Vojvodinu 1928 sa 5-1. Jedinstvo je odigralo nerešeno rezultatom 0-0 sa ekipom Hajduk 1912, dok je Dunav poražen od Bečeja 1918 sa 3-1. Na tabeli Omladinac se nalazi na 9. mestu, Jedinstvo na 14. a Dunav na 19. mestu. Sutra u većem delu pretežno sunčano i toplije, samo ujutru na jugu i jugoistoku pretežno oblačno, mestimično sa kišom. Vetar slab i umeren, u planinskim predjelima povremeno i jak, severni i severozapadni. Uveče u slabljenju. Najniža temperatura od 6 do 10, a najviša dnevna od 19 do 22 stepena. Pratili ste vesti za 20. maj 2021. godine, a na kraju još jedna zanimljivost. Danas je Svetski dan pčela koji se obeležava sa ciljem da se skrene pažnja na njihov značaj od kojeg zavisi opstanak čoveka i planete, a naučnici upozoravaju na smanjivanje broja vrsta pčela. Srbija je prva zemlja u svetu po broju košnica po glavi stanovnika. Pčelarstvom se bavi oko 20.000 ljudi koji imaju više od 1.200.000 košnica i beleži se sve veći rast izvoza meda u evropske zemlje. Udruženje pčelara Jedinstvo Stara Pazova broji 52 člana koji ukupno imaju 1.568 košnica pčela. Toliko u vestima. Hvala na pažnji.